dobio pohvalu za učešće na državnom takmičenju iz informatike, mentor profesor Predrag Savić. Centar za talente. Državna smotra talenata je bila u Beogradu, učestvovalo je 11 učenika, Katja Dimov, Ivana Veljković, Dimitrije Đorđević, Luka Milanović, Marijan Stamovije, osvojila je Katja Dimov, drugu nagradu Ivana Veljković, treću nagradu Marijan Stanković i Mina Golubović. Mentor Aleksandra Zdravković, Momčilo Zdravković osvojio je drugu nagradu. Od 16. do 20. novembra 2015. godine održan je prvi deo međunarodnog takmičenja Dabar, koji se realizuje online, vjerovatno znate. Puno zainteresovanih učenika je bilo. Kroz mentorski rad svih profesora informatičkih kategorija Dabar, prvi i drugi razred. Sara Šemković, također drugo četiri, mentor Irena Vidalović. Nađa Đorđević, drugo četiri, također mentor Irena Vidalović, ista kategorija, Dabar, prvi i drugi razred. Lazar Aleksić, četvrto, tri mentor, Jovica Zasić, kategorija stariji Dabar, treći, četvrti razred srednjih škola i Aleksandar Sokolović, četvrto, tri.